U Trebinju ponovo zapaljen automobil. Policijskoj stanici u jutarnjim časovima prijavljen je požar na putničkom automobilu koji je u vlasništvu policijskog službenika. Kako nezvanično saznajemo, Audi Q5 u vlasništvu je policijskog inspektora Vladimira Vukovića, sina narodnog poslanika SNSD-a Radovana Vukovića iz Bileće. Njegovo vozilo poliveno je zapaljivom tečnošću, a plamen se uz pomoć vjetra proširio na Golfa dvojku, koji je bio parkiran u neposrednoj blizini. Okružno javno tužilaštvo u Trebinju je događaj kvalifikovalo kao krivično djelo oštećenje tuđe stvari protiv jednog ili više nepoznatih počinilaca. Pripadnici policijske uprave Trebinje u saradnji sa upravom kriminalističke policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske preduzimaju sve zakonom propisane mjere i radnje s ciljem otkrivanja i identifikovanja izvršilaca ovog krivičnog djela. Samo u ovoj godini zapaljeno je 6 automobila u Trebinju, ali se za počiniocima i dalje traga. Kao i svaki prethodni put, gradonačelnik Trebinja pozvao je nadležne da što prije riješe sve ove slučajeve. Moj prijedlog je upravo onaj neki što je bio u prethodnom periodu, da nadležni organi odrade svoj dio posla čim prije i da se počinioci nađu i kasne. I prethodnih godina u Trebinju je zapaljeno više vozila, održane su i vanredne sjednice foruma za bezbjednost, ali većina slučajeva ostala je neriješena.